Dobro večer. Pratite Vink televizije Nikšić. Ovo su glavne vijesti za 21. junski dan. Zbog ispada na mreži crnogorskog elektroprenosnog sistema bez napajanja je bilo skoro cijelo područje Crne Gore. Struje nije bilo ni na teritoriji Bosne i Hercegovine, Dalmacije i Albanije. Vlada će zajedno sa najvećim manjinskim akcionarom instituta Igalo Vila Olivija riješiti problem deblokade računa instituta od 7,3 miliona, tako što će po pola učestvovati u tom poslu. Ministarka evropskih poslova Maida Gorčević uručila nagrade novinarkama koje su pobijedile na konkursu za najbolje novinarske priče o evropskoj integraciji Crne Gore. Crna Gora je ove godine domaćin 6. Balkanske olimpijade iz fizike, a oko 100 učesnika koji dolaze iz 13 zemalja regiona i Evrope u narednih nekoliko dana uživaće u gostoprimstvu grada pod Trebisom. O najavljenim i ostalim temama opširnije, direktor Nacionalnog dispečarskog centra Crnogorskog elektroprenosnog sistema Ranko Ređić saopštio je da su svi gradovi dobili napajanje električnom energijom, kako je kazao, još uvijek ne znaju šta je uzrokovalo ovoliki problem u elektrosnabdijevanju, ne samo u državi, već i u regionu. Zbog ispada na mreži Crnogorskog elektroprenosnog sistema bez napajanja je bilo skoro cijelo područje Crne Gore, struje nije bilo ni na teritoriji Bosne i Hercegovine, Dalmacije i Albanije. Svi potrošači u Crnoj Gori imaju snabdijevanje. Što se tiče poremećaja, do njega je došlo u 12.25. Poremećaj je bio regionalnih razmjera. To je nešto, evo ja radim već 30 i nekoliko godina, to je nešto što se prvi put desilo. Poremećaj je zahvatio veći dio Crne Gore, osim sjevernih opština, Pljevalja, Berana je možda, ne znam da li je Bijelo polje i Žavljak, veći dio Albanije, Bosna, Hercegovina i značajan dio Hrvatske. Trenutno još nemamo informaciju što je prouzrokovalo događaj. Događaj ovoga tipa, znači to je događaj koji su regionalni ili međunarodni, ispituje ENCO, to je Evropsko udruženje operatora prenosnog sistema, kojim rukovodi Evropska komisija i oni će sigurno formirati tijelo koje će do detalja da istraži uzroke i da odgovarajući izveštaj. Regionalna havarija u elektroenergetskom sistemu posljedica je porasta dnevnog opterećenja i visokih temperatura, saopštio je ministar energetike i rudarstva Saša Mujović i dodao da zato ne treba optuživati Crnu Goru. Svjedoci smo regionalne havarije koje se desile u elektroenergetskom sistemu i jednostavno optuživati Crnu Goru da je kriva za ovo bilo bi krajnje pogrešno. Dakle, problem je nastao kao posljedica jako velikog opterećenja, porasta dnevnog opterećenja s jedne strane i vrlo visokih temperatura. Kad imate ta dva uzroka međusobno povezana, onda imate situaciju da električnu energiju ne možete na pravi način prenositi prenosnim vodovima, odnosno vodovi su preopterećeni i došlo je do njihovog ispada. Ispad jednog voda znači preopterećenje drugog voda i tako u krug, jednostavno dolazite u situaciju da dođe do ovoga što se danas desilo. Na sreću, crnogorski elektroprenosni sistem je vrlo brzo postavio i prenio ovaj napon do distributivne mreže i sada je na kompaniji CEDIS, odnosno distributeru električne energije, da jednostavno izvrši uključenje grada po grad. Jednostavno nije moguće i nije potrebno da se uključenje vrši od jedan put, iz prostog razloga što je to bio veliki atak na distributivnu mrežu. Crna Gora je dobila i zvaničnu potvrdu da će se međuvladina konferencija o pristupanju održati 26. juna u Briselu, poručuje premijer Milojko Spajić. Biće mi čast da predvodim crnogorsku delegaciju u kojoj će se naći ministarka evropskih poslova Maida Gorčević i ministar vanjskih poslova Filip Ivanović na međuvladinoj konferenciji koja predstavlja krunu naših zajedničkih napora za dobijanje Ibara, poručio je Spajić. Vlada Crne Gore, navodi se u saopštenju, posvećenost ka evropskoj integraciji potvrdila u vrlo efikasnom ispunjavanju nedostajućih mjerila za poglavlja 23 i 24, a uz vrlo odgovoran odnos Skupštine došlo se do velikog rezultata ulaska u finalnu etapu EU puta. Još jednom se pokazalo da su posvećen rad i iskreno zalaganje put do najboljih rezultata, dodao je Spajić.
A crnogorski predsjednik Jakov Milatović donio je ukaze o proglašenju zakona o nacionalnom javnom emiteru, javnom medijskom servisu Crne Gore i o izmjenama i dopunama zakona o sudskom savjetu i sudijama, koje je Skupština ponovo usvojila. Milatović je podsjetio da je oba zakonska akta vratio Skupštini nakon što su prvobitno usvojeni. Ostajem pri uvjerenju da oba zakona sadrže bitne nedostatke koji dovode u pitanje njihovu usklađenost sa Ustavom, odnosno uređivačku nezavisnost RTCG-a, napisao je Milatović na mreži X. On smatra da su prilikom ponovnog odlučivanja o zakonima poslanici morali temeljnije sagledati primjedbe koje im je uputio, ali i one iznešene od stručne javnosti i time se na principijalan i odgovoran način odnijeti prema predloženim rješenjima. Uz to siguran sam da će se valjanost razloga zbog kojih sam ih vratio na ponovno odlučivanje Skupštini vrlo brzo potvrditi i u praksi, poručio je Milatović. Izmjene zakona o crnogorskom državljanstvu uslijedit će tek nakon što se obezbijede svi zaštitni zakonski mehanizmi, saopštili su iz kabineta premijera Milojka Spajića. Oni su to rekli u cilju, kako su naveli, preciziranja i sprječavanja potencijalnog širenja dezinformacija u vezi sa izjavom Spajića povodom izmjena zakona o crnogorskom državljanstvu, a koje bi podrazumijevale sticanje biračkog prava 10 godina nakon prijema osobe u crnogorsko državljanstvo uz određene uslove. Dodaje se da su preduslov za takva rješenja ustavne promjene i shodno tome sama procedura mora do detalja biti usaglašena sa pravnim sistemom. Iz Spajićevog kabineta rekli su da je on danas istakao da se Crna Gora ne smije odricati svoje djece, da mora voditi računa o svojoj dijaspori bez obzira gdje se ona nalazila i da se u tom smislu mora ugledati na države koje su na najbolji način riješile to pitanje. Vlada će zajedno sa najvećim manjinskim akcionarom instituta Simo Milošević Vile Oliver riješiti pitanje deblokade računa tog preduzeća od 7,3 miliona eura, u čemu će učestvovati po pola, saopštio je premijer Milojko Spajić. On je na zajedničkoj konferenciji za novinare sa vlasnikom kompanije Žarkom Rakčevićem kazao da su pronašli rješenje za institut. Rakčević je poručio da institut ima budućnost i da je potreban Crnoj Gori, s obzirom na to da na godišnjem nivou ostvari oko 95.000 noćenja. Prvi korak je taj da će država zajedno sa gospodinom Rakčevićem i njegovom firmom učestvovati 50% u planu spašavanja, odnosno u prvom koraku od blokade računa. Taj prvi korak bi značio da bismo otplatili dio koji se odnosi na Jugobanku i na taj način mogli da se oslobodimo blokade računa. Od tog trenutka institut kreće da normalno funkcioniše. Gospodin Rakčević će to da uradi kroz jednu pozajmicu, kratkoročnu pozajmicu, beskamatnu, i hvala na tome, dok ćemo mi da uradimo kroz mehanizme Fonda za zdravstvo, kroz avansnu uplatu itd. I na taj način ćemo omogućiti da se institut spasi, odnosno da se od deblokada računa desi. U međuvremenu ćemo imati javni poziv za restrukturiranje, za plan restrukturiranja preduzeća. Poslije plana restrukturiranja preduzeća država ima pravo da ili otkupi akcije od manjinskih akcionara ili da dodatno investira, da izvrši dokapitalizaciju u tom slučaju. Beskamatna pozajmica na 6-7 mjeseci dok se donese plan restrukturiranja. Ukoliko plan restrukturiranja bude prihvaćen, a ja se nadam da hoće jer poznajem, ne zamjerite, ekonomista sam, privrednik sam čitav i svoj život, vjerujem da će i ljudi koji će raditi na planu restrukturiranja će to biti respektabilna i kompanije i ozbiljni ljudi koji znaju privredu i znaju šta znače biznis planovi i oporavak jedne kompanije koja je ozbiljnim poteškoćama, ali koja ima kapacitete da izađe iz tih ozbiljnih poteškoća. Dakle, mi smo bili spremni da u roku od 15 dana, kažem, damo tih 10 miliona eura bez kamatne pozajmice na 6 ili 7 mjeseci uz fiduciju, dakle uz obezbeđenje, normalno, tražimo obezbeđenje da će nam se posle tih 6-7 mjeseci vratiti bez ikakvih kamata naš novac.
Ministarka evropskih poslova Maida Gorčević uručila je nagrade novinarkama koje su pobjedile na konkursu za najbolje novinarske priče o evropskoj integraciji Crne Gore. Konkurs je organizovalo Ministarstvo evropskih poslova uz financijsku podršku Evropske unije kroz projekat EU4Me tokom maja povodom Dana Evrope. Prvo mjesto osvojila je novinarka radiotelevizije Nikšić Maja Lalatović sa pričom o postrojenju za preradu nusproizvoda životinjskog porijekla, čiju izgradnju će finansirati Evropska unija. Ministarka evropskih poslova Maida Gorčević kazala je da smo svi svjesni koliko evropske integracije nekada znaju biti tehničke i previše administrativan proces, ali da upravo ovakvim konkursima žele da ohrabre medijske radnike da ispričaju drugu stranu priče, možda i onu najvažniju, a to je kako se život svih nas mijenja nabolje zajedno sa napretkom procesa pristupanja Crne Gore Evropskoj uniji. Sve tri su imale sjajne priče vezano za evropske integracije, za projekte. Malo smo skrenuli pažnju i sa možda od političkih tema, da li veći značaj ono što je koji su značaj Evropske unije i finansiranje u Crnoj Gori, a ono što me posebno raduje jeste činjenica da sam imala priliku i da razgovaram bliže sa njima, da vidimo koji su to izazovi, kako da više upoznamo našu javnost upravo sa evropskim fondovima, na koji način ćemo se baviti u buduće evropskim pričama i na kraju krajeva govorili smo i šta nakon Ibara, dakle očekuje nas nakon dobijanja pozitivnog izvještaja u Briselu već naredne nedelje, očekuje nas i zatvaranje poglavlja. Prilika za učešće u projektu je čast za nekoga koje tek upoznao obrise novinarskog poziva. Istakla je prvonagrađena Maja Lalatović, novinarka radiotelevizije Nikšić. Ona je pobijedila sa pričom o postrojenju za preradu nusproizvoda životinjskog porijekla, čiju izgradnju će finansirati Evropska unija. Ipak sve je bilo lakše uz podršku direktora radiotelevizije Nikšić Nikole Markovića, ali i nesebičnu pomoć kolega koji su odradili tehnički dio projekta, Stevana Bjelice, Momčilo Đurđića i Aleksandra Marojevića. Ono što bih jako istakla jeste da timski rad je rezultirao prvim mjestom i to znači potvrdu da sam uspjela, odnosno da smo uspjeli u namjeri da približimo društvu crnogorskom potrebu i važnost izrade postrojenja za preradu životinjskog otpada i da ćemo samim tim, odnosno da će samim tim izgradnjom samog postrojenja Crna Gora imati benefite u smislu očuvanja životne sredine i poboljšanja kvaliteta života ljudi u Nikšiću i u Crnoj Gori. Drugo mjesto pripalo je novinarki televizije Prva Ivani Boljević, koja je napravila priču o podršci Evropske unije poljoprivrednim proizvođačima. Treću nagradu osvojila je novinarka televizije Vijesti Alisa Hajdarpašić, koja je uradila priču o podršci Evropske unije u rješavanju problema zagađenog vazduha u Pljevljima kroz programe za posticaj energetske efikasnosti. Ubrzanim procesom Crne Gore ka Evropskoj uniji zaista neki evropski projekti postaju značajno vidljivi i ovo je prilika da ukažemo na njih. Svakom novinaru je naravno čast kada dobije jedno ovakvo priznanje. Moja priča ticala se vinarstva, nečeg što ja pratim godinama i imala je za cilj da ukaže na zaista jedan trend rasta i razvoja te oblasti, odnosno te grane poljoprivrede u našoj zemlji. Ova nagrada predstavlja mi podstrek za dalji rad na pozitivnim pričama, posebno kada se radi o projektima koje finansira Evropska unija, a kojih je mnogo. Ne obraćamo pažnju na ovako lijepe priče s obzirom da smo preplavljeni negativnim vijestima iz crne hronike i politike. Priča o energetskoj efikasnosti na sjeveru je od izuzetnog značaja za svakog stanovnika, zato što zagađen vazduh utiče bukvalno na sve. I ovom pričom pokazujem da svaki stanovnik može da doprinese da se taj zagađen vazduh smanji. Stručni žiri koji je odabrao najbolje priče činile su predstavnice Ministarstva evropskih poslova i Ministarstva kulture i medija, kao i višestruko nagrađivana novinarka Svetlana Mandić. Crna Gora je ove godine domaćin 6. Balkanske olimpijade iz fizike, a oko 100 učesnika koji dolaze iz 13 zemalja, regiona i Evrope u narednih nekoliko dana uživaće u gostoprimstvu grada pod Trevisom. Takmičenje organizuje Društvo matematičara i fizičara Crne Gore uz podršku opštine i turističke organizacije Nikšić, Univerziteta Crne Gore, Prirodno-matematičkog, Filozofskog i Filološkog fakulteta, Ispitnog centra i kompanija Comcommerce i Domen.
Olimpijada iz fizike za srednjoškolce sa Balkana u proteklih 6 godina uspjela je da izgradi reputaciju jednog od važnijih međunarodnih takmičenja, ali i da animira države van balkanske regije da učestvuju u nadmetanju koje ima za cilj afirmaciju i promociju fizike kao nauke među mladima, ističe magistar Stevan Đurđević, predsjednik naučnog komiteta ovogodišnje Balkanijade. Osim članova Balkanske unije fizičara, koju čine uglavnom sve zemlje Balkana, Balkanskog poluostrva, ove godine imamo i gostujuće dvije države, to su Austrija i Kazahstan. Učesnice Balkanijade i punopravne članice Balkanske unije fizičara su Crna Gora, Srbija, Bosna i Hercegovina, Sjeverna Makedonija, Bugarska, Rumunija, Albanija, Kipar, Grčka i Turska, dok su Austrija i Kazahstan gostujuće zemlje. Svaku od navedenih država predstavljaju takmičari uzrasta do 16 godina. Pošto je Međunarodna fizička olimpijada kao takmičenje na svjetskom nivou iz ove oblasti, organizuje se za učenike završnog razreda srednjih škola ili početne godine univerzitetskog obrazovanja, ovo smo zamislili da bude jedna stepenica između, da bi se održao jedan kontinuitet na jednom regionalnom međunarodnom nivou, i to su učenici koji ove godine završavaju drugi razred srednje škole. Ekipu iz Crne Gore predvodi univerzitetski profesor Krsto Ivanović. Tim naših učenika na prvom mjestu čini Andreja Popović kao djevojčica. Moram to da istaknem jer na ovom takmičenju su primijeten je mali broj djevojčica, a imamo 3 momka, Mihajla Babića, Nikšu Bulatovića i Jovana Jankovića. Na ceremoniji otvaranja upriličenoj u amfiteatru Filozofskog fakulteta prisutna je u lično i u ime predsjednika opštine Marka Kovačevića pozdravio njegov savjetnik Miljan Mišković. Ovo neće imati samo naučni karakter, već će imati i kulturološki i turistički. Sva ta omladina sa svojim profesorima koja je došla u Nikšić neće razmenjivati samo naučne teorije i naučna saznanja, već su i tražili od nas da im organizujemo i obilazak kulturno-istorijskih znamenitosti grada, što smo sa našom turističkom organizacijom sa zadovoljstvom uradili. Dešavanja ovog ranga nijesu značajna samo iz aspekta nauke, kaže profesor dr. Predrag Miranović, predsjednik Društva matematičara i fizičara Crne Gore. Ovakve manifestacije su prilika da se ljudi sretnu, udruže, gledaju i to je osnova za buduće fine i prijateljske odnose među državama regiona. Zlatno odličje je do sada izmicalo našim takmičarima, pa je ovogodišnja Balkanijada prilika da Crna Gora i kao domaćin i kao učesnik zasija u punom sjaju, kaže Đurđević. Naši đaci su svake godine osvajali neku nagradu. Moram da kažem da još nismo osvojili zlatnu medalju i nadamo se zlatnoj medalji ove godine. Ko će se okititi medaljama na ovogodišnjoj Balkanijadi iz fizike znaće se u nedjelju 23. juna kada će u popodnevnim satima na Filozofskom fakultetu biti organizovano svečano uručenje nagrada. Odluka Ministarstva prostornog planiranja, urbanizma i državne imovine djelimično je usvojena žalba bivšeg predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića u odnosu na rješenje inspektora Aleksandra Todorovića kojim se i 4. aprila prošle godine naloženo da se ruše njegovi objekti na porodičnom imanju u Kočanima. Po odluci resora kojim sada rukovodi Janko Odović, jedan od objekata može da se ruši jer ne postoji dokument o zahtjevu za njegovu legalizaciju. Žalba je prihvaćena u odnosu na drugi objekat. A u mjesnoj zajednici Kličevo sutra će od 10 do 15 sati doći do obustave vodosnabdijevanja uslijed sanacije kvara na vodovodnoj mreži, obavijestili su iz preduzeća Vodovod i kanalizacija Nikšić. Obustava vodosnabdijevanja se odnosi na sve školske ulice u naselju Kličevo, istakao je direktor Nikšićkog vodovoda Željko Cicmil. Slijede minuti za sport. Futsal reprezentacija Crne Gore do 19 godina nalazi se u Nikšiću u sklopu priprema za predstojeći turnir u Bosni i Hercegovini. Omladinska futsal reprezentacija od danas boravi u našem gradu gdje će se pripremati do 26. juna kada će putovati na prijateljski turnir u Bosni i Hercegovini. Za ovo okupljanje pozvano je 14 igrača, a sastav će biti kompletiran sutra. Za protivnik imamo reprezentaciju Bosne i Hercegovine, reprezentaciju Saudijske Arabije i lokalnu ekipu, jednu koja će
eto, čisto popuniti taj turnir. Tako da, eto, to su nove provjere, da kažem, za ovu generaciju i za nove klinice. Imali smo malo poteškoća vezano za okupljanje, međutim, to nam je dobro došlo da skupimo i nove klinice koji su i mlađi, da i oni okuse nastupe u reprezentaciji i da vide kako to izgleda. Trašković kaže da je teško izvršiti selekciju ovih igrača jer ne postoji adekvatno takmičenje koje bi im olakšalo izbor. Uvijek imamo poteškoće, izlaze nam klubovi velikog fudbala, izlaze nam u susret i tako animiramo djecu preko igrača seniorskih reprezentativaca, igrača seniorske lige, preko njih i tako prijatelja nekih koji nam kažu otprilike na koga možemo računati i tako na taj način funkcionišemo, za sad je tako. Omladinska selekcija okupit će se još nekoliko puta do kraja godine, u zavisnosti od toga da li će igrati predkvalifikacije ili kvalifikacije za evropsko prvenstvo. A fudbalski klub Onogoš odigrao je na svom terenu prijateljsku utakmicu sa ekipom Durmitorsa Žabljaka. Tom prilikom čelnici Nikšićkog kluba uručili su gostima poklon 20 fudbalskih lopti. Saradnja će, kako kažu iz oba kluba, u narednom periodu biti još bolja. Fudbalski klub Onogoš za relativno kratko vrijeme ostvario je puno, a svoje iskustva članovi ovog kolektiva rado prenose drugima. Saradnja sa fudbalskim klubom Durmitor, kojeg su ugostili na svom terenu i tom prilikom sportskim prijateljima uručili vrijednu donaciju, na visokom je nivou. Radujemo se što imamo još jedan klub u našoj regiji koji će se takmičiti protiv nas. Ovdje rezultat znači nije fokus. Fokus je na druženju i naravno mi ćemo za početak napraviti jedan mali znak pažnje, donirat ćemo 20 fudbalskih lopti fudbalskom klubu Durmitor. To je za jedan srećan početak, da tako kažemo, za ostale stvari stojimo na raspolaganju, kao naravno i mi da učimo od njih određene stvari. Klub sa Žabljaka postoji od 2001. a u posljednje vrijeme sve bolje radi i funkcioniše. Imamo dugogodišnju saradu sa fudbalskim klubom Onogošt i sve pohvale na svim donacijama, na svim poduhvatima koji su činili za naš klub mladi i naravno treneru Ljaki Bakraču. Ja sam došao kao neko ko treba da pomogne u organizovanju fudbalskog kluba koji je bio zamro. Znači, kada sam došao u prošle godine, klub je imao možda dvoje, troje djece koja se bavilo danas, evo kao što kaže ovaj iz uprave, ima ih oko 40-ak raznog uzrasta i tu su i djevojčice koje su već revijalno nastupale u više gradova Crne Gore. Djeca iz Durmitora složno su u ocjeni da su dueli sa onoga što odlično iskustvo za njih. Ja sam Uroš Karčić. I šta očekuješ od ove utakmice, šta očekuješ inače ovako od ove saradnje sa fudbalskim klubom Onogošt? Pa iskreno očekujem da ćemo da se lijepo provedemo, to je prvo, da ćemo svi prijateljski da se ponašamo i da ćemo da stvorimo te neke konekcije, ne znam, da imamo, da razgovaramo i tako. U svakom slučaju, ekipa Onogošta ovako već iskusna kada su pitanje ta neka i takmičenje, sve na neki način možete od njih dosta ovako da i vidite nekih. Naučimo, da. I da isto tako vidimo te neke taktike i da to je to. Kako su očekivanje kada je pitanje vaš klub od sljedeće godine, da li ćete nastupiti u Ligi Crne Gore, dakle, i kako su tu neka očekivanja? Pa nadam se da hoćemo stvarno, ali nekako mi smo ovako, nismo baš jaki, da, ali Ali ćete se truditi da postanete to vremenom? Tako je i važno je da se lijepo provedemo. Apsolutno. Reci nam ti ime i prezime. Vasilije Pašić. Kako su tvoje neka očekivanja od ovih prijateljskih susreta i kako su iskustva do sadašnja tvoje? Pa, lijepo ćemo se provesti i odmjeriti snage sa vršnjacima, je li tako? Da. Da li ste ranije imali priliku da igrate sa njima? Da. I kako su bila iskustva za sada? A, dobro. Pretpostavljam da to na neki način vam je dobro da se iščeličite pred mečeve, dakle, sljedeće godine u Ligi Crne Gore? Pa, da. Nadamo se da ćemo to ostvariti. Pretpostavljam da ćete preko ljeta naporno trenirati da biste što bolje dočekali spremnije početak sezone? Naravno da. Klubovi su poručili da je što se tiče međusobne saradnje ovo samo početak i da će u narednom periodu ona biti još bolja. We'll be right back.
Mini pahić je kao stvoren za maksi zabavu. U MTEL-u za samo 9,90 € mjesečno uz sjajni Samsung Galaxy A05s dobijate 100 GB za društvene mreže i još 100 GB za čuvanje podataka i slika. Da mama i tata budu sigurni, tu je servis Siguranet. MTEL, prijatelj vaše porodice. Kratko i podaci o vremenu za sjutra, pretežno sunčano i toplo uz povremeno slabu i umjerenu oblačnost. U popodnevnim satima ponegdje moguća kratkotrajna nestabilnost, prvenstveno u planinskim predjelima. Najviša dnevna temperatura u našem gradu 36 stepeni. Glavne vijesti još jednom. Zbog ispada na mreži crnogorskog elektroprenosnog sistema bez napajanja je bilo skoro cijelo područje Crne Gore. Struje nije bilo ni na teritoriji Bosne i Hercegovine, Dalmacije i Albanije. Vlada će zajedno sa najvećim manjinskim akcionarom instituta Igalo Vila Olivija riješiti problem deblokade računa instituta od 7,3 miliona tako što će po pola učestvovati u tom poslu. Ministarka evropskih poslova Maida Gorčević uručila nagrade novinarkama koje su pobijedile na konkursu za najbolje novinarske priče o evropskoj integraciji Crne Gore. Crna Gora je ove godine domaćin 6. Balkanske olimpijade iz fizike, a oko 100 učesnika koji dolaze iz 13 zemalja regiona i Evrope u narednih nekoliko dana uživaće u gostoprimstvu grada pod Trebisom. Toliko u ovom vinku, uvaženi gledaoci, sa novim informacijama, sa vama smo od 21.30. Prijetno!